mogli imati zajedničko stajalište s europskim partnerima. Kolegica Borzan ima riječ. Kolegice i kolege, jedna stvar je sigurna i treba nam biti polazište, a to je da većina građana Europske unije ne želi GMO u svojim zemljama. Tu činjenicu ne smijemo zanemariti i ako pokušamo ju zanemariti i pokušati smanjiti suverenitet zemalja članica pri donošenju ovakve odluke, idemo na ruku euroskepticima i potkopavamo povjerenje građana u institucije Europske unije. Problem dakle nastaje u tome što istini za volju dio članica dopušta GMO na svom teritoriju, a dio ne i sada naprosto neke se dakle protive tome vrlo žustro. Slučaj odobravanja kukuruza Pioneer zorno je razotkrio sve slabosti sadašnjeg sustava. Novi prijedlog direktive u svakom slučaju želi spriječiti ovakve situacije u budućnosti. Ono što želim reći je da smatram da bi zemlje članice trebale imati više samostalnosti prilikom odlučivanja žele li GMO na svom teritoriju ili ne. To je ono što žele građani koje predstavljam i moram zato izraziti određene bojazni zbog ovoga prijedloga kakav je sada. Smatram dakle da treba ojačati pravnu osnovu kako bi restriktivne mjere na nacionalnoj razini u budućnosti imale veću težinu. Bojim se da ako direktiva prođe u ovakvom obliku, proizvođači GMO kultura će sudskim putem moći pobijati nacionalne zabrane. Nadalje, princip prema kojem suverene države moraju od biotehnoloških kompanija tražiti odobrenje da zabrane njihove proizvode smatram u najmanju ruku bizarnim. Krenemo li tim putem stvorit ćemo opasan presedan. Reći da ova nova direktiva ide u pravom smjeru, ali da bi u potpunosti ispunila svoju svrhu smatram da je potrebno neke dijelove znatno izmijeniti. Hvala.